Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine svim snagama čini sve da unaprijedi saradnju sa biračima i spriječi zloupotrebe u glasačkom procesu, zbog čega je nastao i portal e-izbori. No, s druge strane, suočavaju se s onima koji im otežavaju rad, državne institucije koje sprečavaju obezbjeđenje sredstava za izbore. Iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine kažu da se na njih vrši pritisak, ali da uprkos svemu neće biti odlaganja izbora. Otvoreno ću reći. Vrši se pritisak na Centralnu izbornu komisiju Bosne i Hercegovine da na osnovu toga, tog nečinjenja institucija koje su nadležne da osiguraju novac, da CIK donese eventualno odluku o odlaganju općih izbora, odnosno datuma održavanja izbora, što bi Centralnu izbornu komisiju Bosne i Hercegovine dovelo u određenu ili još veću nezakonitost u odnosu na nezakonitost koju su veće institucije učinile jer nisu osigurale sredstva. Stav kolegija je da opcija pomjeranja izbora za 30 dana ili 45 dana nije opcija jer je to nezakonita opcija u ovom trenutku. I međunarodni zvaničnici zabrinuti su zbog toga što nisu obezbjeđena sredstva za izbore. Američki ambasador poručio je da bi bilo neustavno i antidejtonski ako bi neko građanima Bosne i Hercegovine onemogućio izbore. Šefica misije OSCE-a naglasila je da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine mora hitno sazvati sjednicu i usvojiti izdvajanje finansijskih sredstava koja će omogućiti održavanje izbora na vrijeme. Očekujemo da nadležne institucije Bosne i Hercegovine postupe u skladu s obavezama i da Centralnoj izbornoj komisiji donošenjem blagovremene odluke omoguće da izvrši organizaciju i provođenje izbora. Također očekujemo da će se slijedom te odluke i Vijeće ministara sastati u što kraćem roku. Računamo na nadležne organe, prije svega mislim tu na Vijeće ministara Bosne i Hercegovine i druge institucije da poduzmu sve korake kako bi potrebna sredstva za organizovanje izbora bila obezbjeđena na vrijeme. Šta će se dogoditi ukoliko se sredstva ne osiguraju CIK-u u narednih mjesec ili dva, ambasador Murphy je odgovorio da su Sjedinjene Američke Države kao i međunarodna zajednica Vijeću ministara u nekoliko navrata uputili poruku da posjeduju mehanizme kojima mogu obezbijediti da dođe do provođenja izbora, ali da se nadaju kako će ipak institucije Bosne i Hercegovine izabrati drugi put i djelovati u skladu sa zakonskim obavezama. Iz CIK-a je istaknuto da se poduzimaju ogromni napori da se nadoknadi nedostatak sredstva. Već je poništeno 7 tendera, donesena je odluka unutar CIK-a za prekovremeni rad. Naglašeno je da neće još dugo moći izdržati ovaj sistem rada, te je predsjednik nagovijestio da bi krajem sedmice mogle biti donesene neke nove odluke. Rok za obezbjeđivanje sredstava za provođenje izbora bio je 19. maj, a potrebno je 12,5 miliona maraka.